Bog svima i dobrodošli još jednom na Instar kanal. Da vam predstavimo, imamo ovdje Archera. Pozdrav. I danas imamo nešto jako specijalno za vas. Svi koji želite sudjelovati u giveawayu koji radimo Instar informatika i ja, možete sudjelovati dole preko linka u opisu, znači preko glima, vjerojatno ste već svi sudjelovali u nekim giveawayima koji se radi na tu foru. Znači, subscribe-ate se na Instar informatika kanal, subscribe-ate se na moj kanal i to vam je to. Znači, onaj ko bude imao najviše sreće će od svoje... Acer Nitro 24 inčni Full HD monitor. Dole vam je link u opisu i još ću ga pinati fino u komentar tako da ekipa ne možete fulati. Vidimo se i sretno za 3 tjedna izvlačenje. Tako je, sretno svima, pozdrav! Bok.